Poštovani gledalci, dobar vam dan i dobrodošli u novu emisiju GNN-a. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine danas je u 14 sati otputovala sa Sarajevskog aerodroma prema Turskoj. Atmosfera u taboru naše reprezentacije je na zavidnom nivou. Svi igrači su optimistični pred duel sa Poljskom, a trener Borče Sredojević vjeruje da će fudbaleri iz Premier lige opravdati povjerenje. On smatra da je ovo prava prilika za igrače iz Premier lige da pokažu koliko mogu. Uvjeren je da neće razočarati, a nada se da će ovakvih akcija biti i u buduće. Golman BiH i željezničara Ibrahim Šehić izjavio je prije polaska da je nositi dres reprezentacije san svakoga igrača. Također je rekao da igrači idu u Tursku bez imalo straha i misli da će on pokazati da se i u našoj ligi igra dobar fudbal. Među nogometnim reprezentativcima koji će se u petak suprotstaviti Poljskoj nalazit će se i Zvjezdan Misimović koji je dobio dozvolu Galatasaraja da nastupi za reprezentaciju u ovom prijateljskom susretu. Misimović je i dalje suspendovan, te trener Đorđe Hadži nema razloga da ga ne pusti da ode na okupljanje reprezentacije. Da su mišljenja oko rezultata ove utakmice podijeljena, govori jedna anketa sa foruma sportsport.ba. Fudbalska reprezentacija će u februaru otputovati u Sjedinjene Američke Države gdje će učestvovati na turniru u čast američkog predsjednika. Turnir koji će biti odigran u februaru nosi naziv za predsjednika Amerike. Pošto to nije zvanični FIFA termin, boje naše domovine ponovo će braniti igrači iz Premier lige BiH. Turnir će biti odigran od 12. do 20. februara 2011. godine na Ford Field stadionu u Detroitu i PHP stadionu u Dallasu. Na njemu će učestvovati 8 reprezentacija podijeljeni u dvije grupe. U grupi A igraće Nigerija, Poljska, Malezija i Irak, dok će u grupi B osim BiH reprezentacije nastupiti Egipat, Kenija i Bahrein. Jedan od gledalaca GNN-a obratio nam se za pomoć oko realizacije jednog svog projekta. Naime, radi se o projektu prikupljanja videomaterijala sa utakmica reprezentacije Bosne i Hercegovine. On raspolaže sa zavidnom kolekcijom utakmica BiH od njenog samog osnivanja. U zbirci su također i videozapisi drugih sportova osim fudbala. Razmjena utakmica vrši se preko e-mail adresa elmar@reprezentacija.at i elmarbosancheros@gmail.com. Pogledajte i prethodne emisije GNN-a vezane za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Toliko za ovaj put, hvala na pažnji i doviđenja.